Karol Navrocki kaže da je Donald Trump jedini svetski lider koji može zaustaviti Vladimir Putin i sprečiti dalju pretnju Europi. U intervjuu za BBC, poljski predsjednik upozorava da se Rusiji ne može verovati i da Europa mora učiniti sve kako bi podržala Trumpove napore da okonča rat u Ukrajini. On tvrdi da Moskva već testira poljsku odbranu i solidarnost NATO, podsjećajući na masovni upad ruskih dronova u poljski vazdušni prostor iz Belorusije i Ukrajine. Poljska se, prema njegovim rečima, nalazi u stanju hibridnog rata sa Rusijom još od 2021. godine kroz dronove, dezinformacije i pritiske. Zahvalio je Velikoj Britaniji na slanju borbenih aviona za zaštitu poljskih granica i naglasio da SAD ostaju ključni garant bezbednosti Europe. Iako su Trumpove izjave o Grenlandu uznemirile evropske saveznike, Navrocki smatra da će se taj spor rešiti dijalogom unutar NATO-a i između Danske i SAD-a. Zaključuje da Europa mora manje da se bavi ideološkim pitanjima, a više sopstvenom bezbednošću, jer su vremena postala opasna,